الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله تعالى وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم. Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, vidljivog i nevidljivog, znanog i neznanog. Salavat i selam donosimo na poslanika Islama, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Svjedočimo u ovom odabranom danu, džumanskom danu, u ovom mjesecu, ramazanskom mjesecu, 19. dana mjeseca Ramazana, ovdje u ovoj centralnoj džamiji, Allahovoj kući, da nema drugih božanstava sem jednog Allaha dželle šanuhu i da je posljednji Allahov rob i pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Allaha dragog molim da nam ovo šehade ukabuli, da živimo sa šehadetom i da umremo sa šehadetom i da nam pristane prvu noć u kaburu. Amin ja rabbel alemin. Poštovana braćo, evo 19 dana je iza nas odabranog mjeseca Ramazana. Vjerničke duše su se navikle i bilo bi im čudnovato da nije ramazanskih dana. Mu'minske duše su se navikle na sehursko ustajanje, na ostavljanje jela i pića i svega onoga što je zabranjeno od sehura do iftara. Mu'minska duša se navikla da kad zanijeti taj dan provodi u ibadetu iščekujući iftarski trenutak, taj najradosniji trenutak za vjernika, susret sa iftarom i dove koje će ako Bog da biti primljene, kao i naš život što prolazi, jer sve na dunjaluku je prolazno, sem svevišnjeg stvoritelja Allaha dželle šanuhu, tako i ramazanski dani prolaze, jedan po jedan. Evo, 19 dana je iza nas. Svaki dan ima poseban značaj u životu svakog muslimana, jer su ramazanski dani posebna vrsta dana u odnosu na druge dane. Ali nas Allah dragi, pored ramazanskih blagodati, u ovome mjesecu peškeši sa 3 vrlo značajna događaja.
Jedan je iza nas, drugi je sutra, a treći, ako Bog da, u današnji dan. Dakle, Bedranski dan ili Lejletul Bedr. Druga značajna noć jeste Fethul Mekke, otvaranje Mekke ili oslobađanje Mekke, 20. dana mjeseca Ramazana. I treći značajan događaj je Kadarska noć. Po mišljenju većine islamske uleme, to se desilo 27. dana mjeseca Ramazana 610. godine. Ali ima i onih islamskih učenjaka koji smatraju da treba tražiti ovu Kadarsku noć od sutrašnjeg dana, zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana. Bedr nas podsjeća da su muslimani na čelu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem prije 1400 godina podigli svoj glas, imali vođu pejgambera sallallahu alejhi ve sellem i suprotstavili se tiraniji, nepravdi i zulumu. Razlika između sljedbenika ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i onih koji su slijedili Musa pejgambera je ogromna. Jer kada je Musa alejhi salatu vesselam izbavio narod iz ropstva i kad ih je odveo na sigurno, onda su oni njemu rekli: idheb ente wa rabbuke fekatila. Idi ti i tvoj gospodar pa se borite, a mi ćemo gledati svoga posla. Mi ćemo ostati ovdje. Ti si nas spasio, ti si nas proveo preko mora, ti si nas sačuvao od faraonovog zuluma, sad ti nama više ne trebaš. Šta su rekli sljedbenici ummeta Muhammeda alejhi salatu vesselam na ovom vrlo značajnom događaju i trenutku? O Muhammede, mi nećemo postupiti prema tebi kako su sljedbenici Musa pejgambera postupili prema njemu, pa su mu otkazali poslušnost, već mi tebi dajemo prisegu. Ti ispred nas, a mi iza tebe. Iktedejtu bihazel imam. Mi prihvatamo tebe za imama i mi ćemo se boriti zajedno sa tobom. Bila je to mala šaka ljudi. 3 puta je bila manja u odnosu na onu mušričku vojsku. I istina je da se te godine na Bedru desio veliki preokret. Jer također pored te grupe sljedbenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem od 314, a sa druge strane preko 1000, bilo je i onih koji su bili u iščekivanju šta će se desiti. Mi smo sa tobom, Muhammede, ali ipak ćemo mi gledati svoga posla, pa ko nadgornja i pobjedi. No ova grupa od 314 boraca Bedra bili su ustrajni i odlučni. Podržali su poslanika alejhi salatu vesselam, a Allah je pogledao borce Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem: وَلَقَدْ نَسَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ. I mi smo pomogli borce na Bedru. I mi smo vas pomogli na Bedru kad ste bili slabašni. Dakle, pored ovih sljedbenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem imali smo i Allahovu vojsku koja je bila na strani Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kroz čitavu povijest muslimani su suočeni sa izazovima Bedra. Uvijek postoje dvije strane i uvijek je ona koja je na haku, na istini, ona je malobrojnija.
manje je uvijek oni koji se bore za pravdu i istinu. Uvijek je manje dobrih ljudi, uvijek je više neljudi. Uvijek je manje čistoga nego prljavoga. Uvijek je manje iskrenog nego neiskrenog. Uvijek mala skupina ljudi brani čast i dostojanstvo. Tako je to bilo i na Bedru, tako je to bilo i kroz povijest i tako je i naša danas sudbina, poštovana braćo i cijenjeni vjernici. I naš hal je danas takav. Jedna mala šaka ljudi, mali broj ljudi uvijek se bori za istinu, za pravdu, za dobro. I zapamtite, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nam poručuje: bede el islamu gariben wa seyaudu kema bede gariba fetuba lil gureba wal gureba ke shuhada. Islam je počeo sa pojedincima, vratit će se na pojedince, blago pojedincima. U drugom predanju se navodi, pojedinci će imati deređu šehida. Dragi vjernici, tako je to bilo, tako će i biti. Pogledajte naš hal danas i naše stanje. Da li svi ljudi podržavaju sve vrijedne projekte? Uvijek manji broj ozbiljnih i odgovornih ljudi podržavaju ozbiljne projekte. Krenite od džemata, od osnovne ćelije naše zajednice, preko medžlisa i svih naših ustanova. Ko su ti koji podržavaju, održavaju, koji pomažu? Opet su to pojedinci, ljudi koji imaju visoku svijest. Zato tražite sebe. Gdje vam je mjesto, poštovani vjernici? Da li ste među ljudima ili u onoj drugoj kategoriji? Procijenite sami. Pripadate li manjoj skupini časnih, čestitih, poštenih, iskrenih ili onoj velikoj grupi? Nemojte čekati da neko drugi riješi stvari. Nemojte čekati da neko drugi pomogne. Postavite situaciju, ako ja ne budem to uradio, sve će to propasti. Ako ja ne budem pomogao, nema ko drugi da pomogne. Ako ja ne budem branio, neće neko drugi braniti. Ako ja ne budem podigao glas, neće niko drugi podići glas. Jer i ja i ti sutra ćemo sami u kaburu i sami ćemo polagati račun. Neće biti družine sa nama i porodice će nas ostaviti i bogatstvo će nas napustiti. Sa nama će u kabur ići samo ono što smo ponijeli, a to jeste djela koja nosimo sa sobom. Zato je ispravno da na takav način postavite stvari. Ko održava naše džemate? Ko podržava projekat medrese? 726 učenika i učenica. Zahvaljujući zekatu i sadekatul fitru naših vjernika, medresa godinu dana nesmetano funkcioniše. Islamski fakultet 12 mjeseci, 15 godina unazad vakufske kuhinje, zahvaljujući i zekatu i sadekatul fitr i sergijama i dobrovoljnim prilozima, opet iz pojedinaca, od pojedinaca, 220 jetima, braćo draga, svakoga mjeseca dobija određenu plaću, opet iz Bejtul Mala, opet dijelom iz zekata i sadakatul fitra, opet od naših donatora, opet iz reda naših pojedinaca. Jesam li ja dio toga? Jesi li ti dio toga? Prošla su više vremena da mi ljude nagovaramo, da ubjeđujemo šta je zekat, šta je sadakatul fitr. Davno je to vrijeme iza nas. Dakle, zekat i sadakatul fitr je ispravan ako se uplati u Bejtul Mal. Sve drugo je rizik i snosit će svaku odgovornost za sebe. Mi smo prešli u veće razrede. Pokušavamo naše vjernike da se bave i ozbiljnijim još stvarima i dobrovoljnom sadakom. Bedr je prilika da zaživi u našim životima, a i Fethul Mekke, oslobođenje Mekke, jer je Meka jedno vrijeme bila porobljena. Isto kao što je i ova zajednica od 7. godine bila dobrano porobljena. Nikada više neće biti porobljena od nikoga. Neka znate. A Kadarska noć,
kao poseban peškeš od Allaha Đelešanuhu, koji nam Allah Đelešanuhu daje. Da se posebno osevapimo u vrijednosti 83 godine, draga moja braćo, nastojite od sutrašnjeg dana da tražite kadarsku noć. Savjetujem sebi i vama da što više učite dovu koju je učio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allahumme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Ti opraštaš, o Allahu, voliš opraštanje, oprosti i meni. Jedna stvar. Druga stvar, što je moguće više izgovarajte la ilahe illallahu vahdehu la šerike leh, lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli še'in kadir. Treće, nastojte u ovih zadnjih 10 dana da ni jedan dan ne prođe shodno svojim mogućnostima, pored obaveznog zekijata i sadakatul fitr, da svaki dan po nešto date od sebe sadake. Sljedeće, nastojte, dragi vjernici, svaku noć, pošto je tražimo, da makar 2 rekata negde iza pola noći klanjate dobrovoljnog namaza. Sljedeće, proučite svaku noć 3 puta suru Ihlas prije spavanja, jer je rečeno u predanjima ko prouči 3 puta suru Ihlas, odnosno kul huvallah, kao da je proučio 1/3 Kur'ana. 3 puta 3, dakle svaku noć maltene ste proučili Kur'an. To je svega 5 minuta. I sljedeće, nastojte, draga moja braćo, što više da budete sa dovom. Između ajeta o postu, šehru Ramadane ledi unzile fihil Kur'an i uhille lekum lejlete sijam, je kuranski ajet o dovi. Wa idha se'eleke ibadi anni fe inni karib uđibu da'vate da'i idha da'ani fel jeste džibu li vel ju'minu bi le'allehum jeršudun. Poručuje Allah u Kur'anu, a kada te moji robovi za mene upitaju, ja sam blizu njih. Zadnjih 10 noći Allah se spušta svojom milošću na najniže zemaljsko nebo, kao da traži preko meleka, ima li oni koji mi se obraćaju dovom, ima li oni kojima nešto treba, ima li nekome nešto da treba oprostiti. I ovaj Allah nam poručuje u ovome ajetu, ja sam blizu svakoga onoga, kaže Allah, ko mi se obrati dovom. Pa nek mi se obraćaju dovom, a ja ću njihove dove uslišati. Idealne prilike, dragi moji vjernici, da iskoristimo kao ono u maratonu, šprint zadnjih 10-ak dana, da pojačanije radimo na sebi, na ibadetu, namazu, sadaki i svim drugim vidovima ibadeta koji će nas, ako Bog da, izvesti iz Ramazana oprošteni od grijeha. Allaha molim da ostatak mjeseca Ramazana provedemo onako kako će naš stvoritelj biti zadovoljan. Allaha molim da spusti svoj rahmet nad svima nama, da ujedini naša srca, da nam pomogne u onome sa čime je on zadovoljan. Allaha molim da se smiluje našim najmilijima koji su promijenili način života. Allaha molim da pomogne muslimane na ovim prostorima, da pomogne umet Muhameda alejhi salatu wasalam. Allaha molim da pomogne napaćenom narodu Palestine, a posebno Gaze. Amin, ja rabbel alemin.